šta je. Hvala. Gospodin Blažević Mesud. Ja bih pitao samo u vezi vodosnabdijevanja. Pričao se da ćemo imati i na ljeto dobar pritisak, no međutim još uvijek pritisak nam je jako slab. Da li je u pitanju neki jači kvar, da li načelnik je upoznat radi čega još nemamo željenog pritiska u gradu posebno, a i u nekim okolnim mjestima. Hvala. Hvala. Menadžment vodovoda je upoznao naš šta je problem. Znači, mi imamo dovoljno vode, rezervoari su svi puni, ne koriste se kapaciteti pumpi nešto iznad 50%, znači da imamo dovoljnu količinu vode. Kada je bio pušten pritisak u grad, onda su na 13 mjesta istog časa popucale cijevi. I oni su morali onda zatvoriti ventile i smanjiti pritisak u centru grada. Kao prelazno rješenje rade redukcione ventile neke, pa da zavisno od mogućnosti mreže puste pritisak. Mi smo izvršili rekonstrukciju cijevi u Lukovici i sada se radi u Koking gradu. I radit ćemo znači tako postepeno u svima. Lukovicu kad smo rekonstruisali, gubitak vode je bio 90%. Znači samo 10% vode su domaćinstva koristili. Slično će vjerovatno biti u Koknom gradu i idemo dalje. Znači sa ovim redukcionim ventilima mislimo da se povećati pritisak, ali je osnovni problem taj znači što cijevi jednostavno ne mogu izdržati pritisak, a vode imamo dovoljno. Hvala, načelnik opštine Halo Šmilhad.